današnje vreme pred sportiste se postavljaju sve veći zahtevi u pogledu takmičarskih rezultata i granice njihove fizičke forme se sve više pomeraju, kako kod mlađih kategorija, odnosno dece, tako i kod profesionalnih sportista. Međutim, pored toga što od fizičke forme zavise rezultati takmičarski, ono što je mnogo bitnije je da zavisi i zdravlje samog sportista. Mi znamo da su izdržljivost, snaga, brzina odlike svakog sporta, a od fleksibilnost u stvari će im odrediti koliko efikasno će moći da primene svoje motoričke sposobnosti. Boven tretmani kod sportista mogu da se primenjuju u svim godišnjim ciklusima treninga. U pripremnoj fazi, odnosno predsezoni, tokom podizanja osnovne fizičke forme, razvoja motoričkih sposobnosti i razvoja opšte kondicije. Zatim, tokom takmičarske faze pre i nakon takmičenja i treninga i u prelaznoj fazi koja za cilj ima uklanjanje zamora i relaksaciju sportiste u biološkom i psihološkom smislu. Takođe, primjena Boven tretmana pre važnih takmičenja može smiriti predstartnu nervozu. U predsezoni, tokom kondicionih priprema koje su usmerene na poboljšanje kardiovaskularne izdržljivosti, snage i fleksibilnosti, primjena redovnih Boven tretmana pomaže da se poboljša postura, odnosno držanje tela, pomaže u postizanju stabilnosti i balansa tela tokom pokreta, poboljšava se disanje i dopremanje kiseonika do tkiva tokom fizičkih napora. Boven tretman, kada se primjeni u periodu od nekoliko sati posle takmičenja ili treninga, ubrzava uklanjanje zamora, pomaže relaksaciju mišića, ubrzava eliminaciju otpadnih produkata metabolizma, odnosno mlečne kiseline iz aktivnih mišića, krvi i tkivne tečnosti i skraćuje vreme oporavka. Boven tretmani se primenjuju i u prelaznoj fazi kada je potrebno da se ukloni zamor i da se sportista oporavi od napornih takmičenja. Boven terapeutska tehnika u svetu postaje priznata kao tehnika koja obezbeđuje veoma brz i trajan oporavak. I to se može primeniti kako na rekreativne sportiste, tako i na sportiste koji se profesionalno bave sportom i na decu sportiste. Nedavno sprovedene studije pokazuju da ukoliko se posveti pažnja faktorima rizika koji mogu da doprinesu nastanku sportskih povreda, posebno među mladim sportistima, one se mogu smanjiti do 50%. Između ostalog, faktori rizika za nastanak sportskih povreda obuhvataju prethodne povrede, lošu kondiciju, anatomske anomalije, neravnomernu snagu mišića, odnosno mišićni disbalans, nedovoljnu fleksibilnost, a kada su u pitanju deca i intenzivan rast. Boven tretmani svojim delovanjem na navedene faktore rizika mogu da pomognu u prevenciji sportskih povreda. Sportske povrede, između ostalog, nastaju usled dejstva spoljašnje sile u kontaktnim sportovima gde su česti dueli između sportista, kao što su, na primjer, u fudbalu, rukometu, košarci, ragbiju. Zatim, zbog nedovoljnog zagrevanja i stezanja pred samu fizičku aktivnost, što može da ima kao posljedicu mikrorupture mišića i stvaranje ožiljaka, odnosno mišićna vlakna se pretvaraju u vezivno tkivo, pa mišić postaje neelastičan i sklon povredama. Ukoliko dođe do povrede, veoma je važno da se Boven tretman uradi što ranije kako bi se kod sportiste smanjio bol i kako bi se inflamatorni odgovor tkiva lokalizovao na samom mestu povrede. Primjenom Boven pokreta taj inflamatorni odgovor tkiva se ograničava, otok koji se razvija je manji, ubrzava se cirkulacija i limfotok i ubrzava se eliminacija medijatora inflamacije. Boven tretmani u kombinaciji sa vežbama pomažu da se povrati obim pokreta zglobova i mekog tkiva i da im se poboljša fleksibilnost. Boven tretmani značajno ubrzavaju oporavak sportiste nakon povrede i smanjuju mogućnost ponovnog povređivanja. Ukoliko postoji bilo kakva sumnja o stanju sportiste, neophodno je obratiti se lekaru jer Boven tretmani nisu zamena za medicinske preglede i tretmane. Boven pokreti se mogu primeniti i na samom takmičenju, odnosno utakmici, kada dođe do akutnog povređivanja mekih tkiva i za rezultat imaju prestanak bola i sprečavanje inflamatornih procesa u samim tkivima. Ipak, kada dođe do akutnog povređivanja, kada su u pitanju kontuzije, istegnuća, razna uganuća,
frakture koji su praćene velikim bolovima, otocima, nemogućnošću pomeranja date regije, jako je bitno da odmah nakon povređivanja se potraži medicinska pomoć. Kao što smo već pomenuli, Bowen tehniku može da uči svako bez obzira na prethodno obrazovanje. Bowen tehniku možete primeniti kao pomoć porodici, rođacima, prijateljima, a takođe može se raditi kao dodatni posao ili primarno zanimanje radi uvećanja prihoda. Bowen tehnika je veoma komforna kako za pacijenta, tako i za terapeuta, a opet je potpuno neinvazivna i potpuno sigurna. Učenje Bowen tehnike se odvija u ciklusima na svaka 2 do 3 meseca. I momentalno sledeći početni seminar Bowen terapeutske tehnike će se održati i prijave su u toku. Tako da svako ko želi može da se prijavi, a više informacija možete potražiti na stranicama našeg web sajta www.bowentehnik.rs.